I naredna dva mjeseca akcize na gorivo ostaju umanjene za maksimalnih 50%, odlučila je vlada. Akcize su smanjene zbog divljanja cijena goriva. Do 30. augusta tekuće godine, kad dođe rok, onda ćemo proceniti da li ćemo i dalje produžavati. Smanjenje akciza za naredna dva mjeseca osiromašit će državnu kasu za 12 miliona eura. S druge strane, na pare mogu da računaju opštine kojima će vlada iz tekuće budžetske rezerve nadoknaditi novac zbog smanjenih prihoda za april i maj. Na dnevnom redu današnje sjednice našao se i Majbah. Jedan od dva skupocjena automobila koristit će Ministarstvo unutrašnjih poslova za prevoz stranih štićenih ličnosti. Automobil koji je vozio nekadašnji premijer Duško Marković, vlada njegovog nasljednika Zdravka Krivokapića, nije uspjela da proda na 4 tendera. Sada smo dobili situaciju da to putničko motorno vozilo koje je procijenjeno na 456.933,18 €, bukvalno sjedine korišćeno, odnosno parkirano nekorišćeno već godinu i više, godinu i pol dana skoro. A da ako nađemo kupca i jedno i drugo, što se kaže, ode na doboš, ali na način na koji to odgovara državi. Da smo kupili dva vozila Maybach po 600.000 eura, da je to 1.200.000 i zamislite siromašna Crna Gora, a za taj novac je mogla da kupi 20 vrhunskih automobila. Kad ih se već dotakao, iako više voli glisere, premijer je pozvao ministre, a naročito službenike vlade, da službena vozila ne koriste da bi se spustili do mora, čemu smo svjedočili proteklih godina. Da se sa službenim vozilima ide po plažama. Da ćemo prema takvim, ako se dođe do takvih situacija, biti zaista vrlo restriktivni, da ćemo preduzimati mjere. Apeli poslanicima da počnu da intervjuišu kandidate za članove sudskog savjeta. I da idemo sa izborom članova sudskog savjeta. I da naprave program kako to mogu da izvedu proces u što kraćem roku, ne na uštar kvaliteta naravno, ali da to ima neku dinamiku. Mislim da nam je to jako važno i da bi to bila jedna velika poruka koju Crna Gora može poslati u cilju deblokade evropskog puta. 14. jula u Crnoj Gori će se prvi put održati sastanak Savjeta za stabilizaciju i pridruživanje, a predsjedavaće mu premijer i visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borelj. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila i informacije o potrebi potpisivanja protokola o pristupanju Švedske i Finske NATO-u.